u sklopu programa uključivanju građana u budžetski proces kroz provođenje akcije Građani se pitaju, koji finansira vlada Švajcarske, a sprovodi Helveta su saradnje sa gradom Novim Pazarom, održani su konsultativni sastanci sa osetljivim grupama. Cilj je bio upoznavanje građana sa konkursom koji će biti uskoro raspisan. Njima su predstavljeni uslovi, učešće i mogućnosti za realizaciju potencijalnih predloga kao i dobijanje inputa za samo oblikovanje konkursa, a prema potrebama osetljivih grupa. Sastanak u okviru programa uključivanje građana u budžetski proces kroz provođenje akcije Građani se pitaju održan je i sa mladima. Cilj je bio upoznavanje mladih sa konkursom koji će uskoro biti raspisan. Oni su imali prilike da se upoznaju sa budućim uslovima učešća i mogućnostima za realizaciju potencijalnih predloga. Smatram da je ovo odlična prilika da pokažemo i kažemo šta nam tu nedostaje, posebno nama mladima, jer smo, da kažem, opet neka osjetljiva grupa u ovom društvu. Ovaj projekat, ova donacija će dosta da nam znači. Ovdje možemo da kažemo sve ono što nam je potrebno, sve ono što je potrebno našem gradu, što nas to, da kažemo, što bi to voleli, a eto, nismo dosta imali mogućnosti da imamo ovdje kod nas. Čisto smo mogli da vidimo da mladi imaju ideje, znali bi možda šta bi možda želali da se promijeni u gradu i slično, ali da nekako možda nisu dovoljno upućeni, možda nekad nima ni dovoljno projekata gde bi oni mogli možda da te svoje ideje i ostvare. Tako da danas je svakako, pošto smo ovdje sa mladima koji imaju te neke ideje, nam je drago da možemo da podstaknemo te mlade i da se oni uključe, ne samo mladi, već svako ko ima neku ideju, neku želju da se nešto u gradu promijeni. Drago nam je da postoje danas ovako neki projekti, nešto gde bi oni mogli da iskoriste te svoje ideje i ostvare ih. Predstavnici gradske uprave Novog Pazara su dobili informacije koje su označaje za unapređenje svakodnevnog života mladih u Novom Pazaru. Evo, kao što vidite, danas je ovdje sa nama grupa mladih kojima će biti predstavljen ovaj projekat o kojem danas pričamo. Zaista, grad Novi Pazar je kao jedna od najtransparentnijih uprava u Srbiji uvek otvorena za ideje koje dolaze od građana. Mi želimo da pratimo tu evropsku tendenciju koja se tiče spuštanja demokratije i odluka na taj najmanji lokalni nivo i na pojedinci. U ovom konkretnom projektu zaista je korisna stvar iskoristiti ovo što se pruža. Sredstva su ne mala, sigurno nekih 16 miliona dinara, od kojih 2/3 izdvaja gradska uprava, a 1/3 organizacija Helveta iz Švajcarske. I projekti se uglavnom nekog lokalnog, ideje da budu nekog lokalnog, što bi mi u Pazaru rekli, mahalskog tipa, gde građani mogu da utiču na nešto što će njima doneti promjenu i boljitak, onako svakodnevni, nešto što viđaju svaki dan. Bitno je da se građani što više uključe i mi zaista pozivamo sve koji imaju neku ideju, ali moram nekako naglasiti da ideje ne bude nešto što će koristiti samo jednom pojedincu, nego da to bude nešto što koristi zajednici i da dođu sa grupom građana da predlože nešto, i mi smo otvoreni da slušamo svaku ideju i da uradimo naravno ono za što jesmo tu, da građanima pružimo bolje uslovi i ono što oni žele. Konsultacije su održane u sklopu programa uključivanje građana u budžetski proces kroz provođenje akcije Građani se pitaju, koji finansira vlada Švajcarske, a sprovodi Helvetas u saradnji sa gradom. Mi smo sad u fazi obavljanja konsultacija sa takozvanim osjetljivim grupama koje smo identifikovali kroz akciju Građani se pitaju. Identifikovali smo pre svega tri grupe s kojima ćemo se konsultovati u ovoj fazi. To su mladi, majke sa malom decom i predstavnici romske zajednice. Cilj ove konsultacije je da pre svega ove tri grupe informišemo o pozivu za predlaganje projekata koje građani kandiduju s jedne strane, a s druge strane da i od njih dobijemo neke inpute u smislu šta je to, odnosno koja su to područja, oblasti koje oni vide kao najpotrebnije za njihove ciljne grupe, da bi u odnosu na to naša radna grupa skrojila poziv za apliciranje, odnosno za poziv za projekte. Individualni sastanak održan je sa predstavnikom Roma, gde su predstavljeni problemi romske zajednice. Grad Novi Pazar je za sprovođenje ove akcije izdvojio 10 miliona dinara, dok je vlada Švajcarske podržala sa 6,5 miliona dinara. Ova sredstva su opredeljena za sprovođenje predloga projekta građana koji se odnose na uređenje javnih površina.